sallam, njegovu porodicu i njegove ashabe. Znači, cijenije sestre, s ovim smo završili naš petodnevni seminar, odnosno naše druženje s ovim kratkim dijelom, međutim, za koje možemo reći vrijednim dijelom iz kojeg smo naučili sigurno dosta toga. Međutim, ono što bi ja želio ovdje da spomenem na kraj, kao da kažem na kraju ovog komentara i na kraju ovog kratkog seminara, da kažem kao svršetak svega ovoga, jeste da vam dam nekoliko napomena. A to je Allah nam dao svako dobro. Ono što trebamo zahvaljivati Allahu tebarek ve ta'ala jeste što nas je počastio s ovom vjerom. I najveća blagodat u našem životu jeste ova vjera. I to je ono što najviše treba da čuvamo. I Allah vam dao svako dobro. Ono što bi vam ja, tako da kažem, da ću pravo sebi da dadem kao savjet, a to je da vodite računa o važnosti i obavezi traženja znanja. I ovo ovdje sada pogotovo podcrtavam, znači vama, ženama, jer vas napominjevam i kažem da su žene te koje grade ovo društvo. Žena je majka i žena je ta koja odgaja dijete. Ona je ta koja odgaja društvo. I zato smo govorili koliko puta da iza velike i poznati islamski učenjaka stoje njihove majke, koji su posticane na traženje znanja. I zato traženje znanje prije svega kako bi bila majka koja će odgojiti generacije. Zatim traži znanje kako bi bila žena koja će podučavati Allahu tabaraka wa ta'ala. Jer od prvih koji su povjerovali, prva osoba koja je povjerovala poslaniku alaihi salatu wasalam i koja ga je pomogla u ovoj vjeri je bila Khatija radijallahu ta'ala anha. Prvi vjernik i prvi pomagač Allahu tabaraka wa ta'ala vjera je bila žena. I zato isto ga vidi i razmisli koliko je značenje toga, koliko se ova dava, odnosno koliko pozivanje i vraćanje Allahu tabaraka wa ta'ala treba da se gradi, koliko treba da bude na jednoj ženi. To jeste koliko jedna žena treba da vidi obavezu, da vidi sebe, da vidi svoju obavezu u tome. I zato nemoj zapostaviti, odnosno nemoj zaboraviti, znači šta je došlo od vrijednosti traženja znanja kada su pitanju žene. I kako su žene nekada tražile znanje i šta su žene nekada bile u društvu i koliko su imali ulogu. I zato vam napominjem na govor Ibn Šihaba Zuhrija, koji govori o vrijednosti znanja Aisha radijallahu ta'ala anha, kada kaže, kada bi se sakupilo znanje svih ljudi i znanje svih majki pravovjernih, to jeste kada bi na jednu stranu bilo, kada bi se sakupilo znanje svih ljudi i svih žena poslanika sallallahu alaihi wasallam, la kana ta'aisha tu awsa'uhum ilman. Aisha bi bila od onih koja najbolje poznaje vjeru. Aisha bi bila ona koja najbolje poznaje vjeru. Pa tako isto Ibn Hazm, rahmatullahi alaihi, kada je u svom, jednom od svojih dijela, kada je spominio mufti, odnosno one osobe koji su izdavale fetve za vrijeme među ashabima, znači od ashaba koji su bili prepoznatljivi po fetvi, prva osoba koju je spomenuo iz reda ashaba jeste bila Aisha radijallahu ta'ala anha. Žene su također imale veliku ulogu u prenošenju ove vjere, u prenošenju sunnata. Pa je tako Ibn Sa'ad u svom dijelu Tabaqat spomenuo više od 700 žena. Imena više od 700 žena koje su prenosile ili od poslanika sallallahu alaihi wa sallam ili koje su prenosile od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato Allah ti dao svako dobro, vidi svoju ulogu u traženju znanja i u prenošenju ove vjere. Drugu stvar koju bi želio spomenuti, sa kojom bi ovo sve završio ovo naše druženje, a molim Allah tabarik wa ta'ala da ga primi od nas, da ga nađemo na vagi naših dobrih dijela na sudnjem danu, da nas okoristi od ovoga što smo spomenuli i da bude dokaz za nas, a ne protiv nas na sudnjem danu, a to je da napomenem sebe i vas na jednu stvar, na jednu činjenicu, a to je, cijene sestre, da ovaj dunjaluk kratak. Da ovaj dunjaluk kratak i da je puno kraći nego što mi mislimo. I da kao što je ovom našem seminaru došao kraj, da čisto tako našim životima doći kraj. I kao što je ovaj naš seminar brzo prošao, isto tako će naši životi brzo proći. I nijedna stvar u ovom našem kratkom dunjalučkom životu nije vrijedna da učinimo nešto sa čim Allah tebareke ve teala nije zadovoljan. Znači, nijedna stvar nije vrijedna da je učinimo kako bi, ili da nijedna stvar nije vrijedna Allahu tebareke ve teala sećbe. I neka naš ovaj dunjalu kratki bude da ga provedemo u činjenju stvari sa kojima je zadovoljan Allah tebareke ve teala. I neka da ga provedemo, da žurimo, da tako kažem, i da se takmičimo, i da nastojimo da dođemo do onoga u čemu je Allahu tebareke ve teala zadovoljstvo.
i da se okitimo osobinama sa kojima je zadovoljan Allah tabarak wa ta'ala. I ono što je došlo u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer živimo danas u vremenu kada se ljudi natječu, kada ljudi imaju, da kažem, te furke, kada su ljudske furke, njihovo natjecanje vezane za dunjaluk. I ko će ima šta od dunjaluka? Ko ima ovo, ko ima ovo? Znači, čitava ljudska briga je dunjaluk. Međutim, ahireta tu nigdje, znanja tu nigdje. I zato budite, Allah vam dao svako dobro, budite vjernice, budite muminke, kojima će glavna stvar u životu biti ahiret, koje će znati da ovaj dunjaluk prolazan, koja će glavna stvar biti da stekne, da uzme nasljedstvo koje je ostavio poslanik sallallahu alaihi wasallam. A to je znanje, to je sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. I ovdje mi sada, da kažem, na pamet pada događaj kada je bila bitka na Hunainu, kada su muslimani došli do velikog ratnog plijena. A ensarije su ashabi Allahovog poslanika alaihi salatu wasallam koji su bili u Medini, koji su dočekali i zaštitili Allahovog poslanika alaihi salatu wasallam i dali utočište poslaniku i dali utočište muhađirima. Pa kad su s poslanikom sallallahu alaihi wasallam osvojili Mekku i kada su nastavili došli do Huneina i kada je došlo do velikog ratnog plijena, poslanik sallallahu alaihi wasallam je dao ratni plijen onima koji su tek primili islam iz Mekke kako bi pridobio njihova srca. Pa je to ensarijama, ashabima, ensarijama teško palo. Međutim, nije im teško palo radi metka, nego im je teško palo zato što se prepali da će Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam ostati u Mekki, da se neće sa njima vratiti. I teško im je pala ta stvar što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam to dao, znači, onima koji su tek primili islam iz Mekki. I to je došlo do poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da je to ensarijama teško palo. I ovaj događaj zabilježio Ibn Ishaq u svojoj siri, od Ebu Sa'id al-Hudrija. Pa je rekao ashabu koji se zvao Sa'd ibn Ubade da sakupi ansarije. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam došao ansarijama i obratio im se. I od stvari koje je rekao, salavatullahi wa salamuhu alaihi, ansarijama, jeste da je rekao, o ansarije, zar vam nisam došao, bili ste u zabludi, pa vas je Allah sa mnom uputio. Zar vam nisam došao, pa vam je Allah Dželešanu to i to dao. Pa su oni rekli, Allahu poslaniće, šta da ti odgovorimo. Pa im je poslanik alejhi salatu vesselam i svoje poniznosti rekao, kaže, vi meni recite ako hoćete. Došao si nam bez iđe išta, što bi mi rekli, pa smo ti mi pružili utočište. Pa od stvari koju im je rekao poslanik sallallahu alejhi wasallam, jeste da im je rekao, ja ma'šar al-ansar, o skupinu ansarija, kaže, ala tardavne, أن يذهب الناس بالشاء والبعير وترجعون برسول الله كجو سكوبنو انساريا زا نيست زادوولني دا لودي ادو سا اوتساما اي كراواما ادا سبي ورچاتي سا سوين پسلانيكو إذا پسلاني صلى الله عليه وسلم سوراتي وسلم المدين زا نيست زادوولني دا لودي ادو سا اوتساما اي كراواما يونو شتو سو دوبلو رات ادراتنو قلين ادا سبي ورچاتي سا سوين پسلانيكو. To jeste da imate svog poslanika i da imate društvo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam zaplakali i rekli, zadovoljni smo Allahov poslanića. Pa se poslanik sallallahu alaihi wa sallam vratio sa njim u Medinu. Pa ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam nisu imali vrednije stvari od toga da budu s poslanika alaihi salatu wa sallam i da daju svoje živote i svoje metke za Allahovu tabaraka wa ta'ala vjeru. I zato ono što mi možemo učiniti jeste da naša briga naučimo ono na čemu je bio Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da damo svoje živote i da damo svoje imetke kako bi pomogli Allahu tebareke ve teala fir. Ja na taki način ćemo biti, je takva su bila srca ashaba Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Zato što oni nisu poznavali umora, niti su poznavali straha kada je u pitanju pomaganja Allahove vjere, kada je u pitanju pomaganja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato i mi treba takvi da budemo i da molimo Allaha tebareke ve teala da nas učini da budemo takvi. I zato kakva god iskušenja da nas zadesila kada je u pitanju pomaganja Allahove tebareke ve teala vjere ili radi Allahove dželle šanuhu vjere, znači mi ne znamo kakav ishod dolazi posle toga. I ono što ću vam spomenuti ovdje, što je spomenuo jedan islamski učenjak, jedna fina misao, a to da kaže, vi znate Marijam alaihi salam, kada je bila trudna, koga je nosila? Nosila Isa alaihi salam, a nije znala koga nosi. Pa tada kada ga je nosila, govorila je, ja lejteni mitu qabla hada wa kuntu nesi mansija, da sam Bog do umrla prije ovoga i da sam bila zaboravljena. Zato što joj je teško pala potvara ljudi, kako to da bude trudna, a nema muža. Pa kaže jedan od islamskih učenjaka, pogledaj
ima u kakvom je bila iskušenju. Govorila je da Bog do umre, a kaže nije znala da u svojoj utrobi nosi poslanika. A nije znala da u svojoj utrobi nosi poslanika. I zato nikad ne znaš iskušenje šta ti nosi od hajra. I zato molim Allaha tabaraka wa ta'ala da nas učini od onih koji će pomagati Allahu tabaraka wa ta'ala vjer, koji će sogledati na ashaba Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji će uložiti svoje metke i svoje živote na putu pomaganja Allahu tabaraka wa ta'ala vjer. Molim Allaha tabaraka wa ta'ala da primi od nas ovo što smo se družili, što smo učili od Allahu tabaraka wa ta'ala vjer i da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas na نسونيم دان وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم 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 أنا سلفي على الكتاب والسنة وعلى منهج السلف الصالح.